Treba igrati, ne treba zadržavati na ovaj način igru, jer upravo smo tu na sredini terena bili uvijek najjači na ovom turniru, a pogotovo ovoj večerašnjoj utakmici sa Italijanima. Tamo su pogriješila dvojica, ali tamo je Miljuš. Ipak slobodan udarac za Italiju. Ili će to biti slobodan udarac za našu reprezentaciju. Nema više mjesta ni za iglu na stadionu Rose Bowl. Ima tu i naših navijača, naših iseljenika, zemljaka, ali Italijani su u ogromnoj prednosti u gledalištu, ali na terenu Jugoslavija vodi 2-1. Prijaski, tu je Radanović, Prijaski, Nella, Tricella. Ladno krvno Miljuš i golman Pudar. Odmah treba igrati, odmah prebaciti loptu na drugu stranu. Baždarević. Još manje od 4 minuta do kraja susreta. 4 minuta dile reprezentacije Jugoslavije u fudbalu od bronzane medalje. Ponovo Pudar. Elsner. Moraju Italijani ići naprijed. Nemaju više šta da čekaju da taktiziraju. Baljić. Ipak je lopta bila već izišla, prešla aut liniju. 41-54. To je vrijeme koje je proteklo u drugom poluvremenu. Jugoslavija, Italija 2-1. Parezi. To je Vignola. Ipak prekršaj. Stojković je napravio prekršaj. Sportski pozdrav. Odlična intervencija Baždarevića. Stojković. Prava igra naših reprezentativaca. Evo ponovo Stojkovića. Gračan. Baždarević, Čapljić, Gračan, naprijed, samo naprijed. 120 sekundi do bronze. Čapljić. Elsner, odnosno, da, Elsner. Pudar. Treba igrati. Bearcot se osmjehuje, ali njegovi igrači da slučajno vode tek su oni majstori za zadržavanje. Lopte i igre, naravno. Minut ili nešto više do kraja susreta. Elster. Baždarević. Miljuš. Tricella. Sada su se naši vratili nazad. Gali i naša lopta. Stojković u drugom poluvremenu najzapaženiji igrač. Dvojica igrača italijanski. Stojković, egzibicija, prilika za gol, ali šta je sada svirao McKinley? Dobro, Deverić reaguje. Stojković treba da zadrži mir. Slobodan udarac za našu reprezentaciju, ali van valjda kaznenog prostora. Vidite, McKinley je svirao, a Stojković je bio duboko u 16 tercu, poigrao se s dvojicom Italijana, a evo sada se može i mirnije uputiti šut na gol, jer ne mora se po svaku cijeniti postići pogodak
po svaku cijenu, ali može se potvrditi ovo vođstvo 2-1 jer ističe 90. minut. Šutirao je Baždarević. Isteklo je regularno vrijeme, 90 minuta igre. Naša zastava i mladi, naši iseljenici gledaju fudbal i očekuju da Jugoslavija osvoji bronzanu medalju. 46. minut igre. I Jugoslavija je osvojila u fudbalu bronzanu medalju na 23. mjestnim olimpijskim